Spartak Subotica. Voljom žreba koji je obavljen u kući evropskog fudbala Unionu u sklopu prve runde kvalifikacije za Ligu šampiona, koja će se igrati od 18. do 22. augusta u Holandiji, fudbalerke Spartaka za protivnika će imati prvaka te zemlje, kao i šampione Irske i Gruzije. Iako su predstojeći rivali popularnih golubica veoma kvalitetne ekipe, predstavnici šampiona Srbije ipak su zadovoljni žrebom i nadaju se da će uspeti da se plasiraju u narednu rundu ovog prestižnog takmičenja. Nećemo se predavati, daćemo ovaj neki svoj doprinos što se tiče stručnog štaba, kasnije igrača na samom terenu, da sami tih 5-6 nedelja što bolje iskoristimo, da zanaliziramo neke prednosti i mane protivnika i da pokušamo te mane protivnika nekako iskoristimo i da dođemo do željenog rezultata. Tokom ove nedelje u Subotici se odvija prvi turnus priprema kadetske i juniorske stonoteniske reprezentacije Srbije za prvenstvo Evrope, koje će se od 16. jula do 1. avgusta održati u hrvatskom gradu Varaždinu. Ja se zovem Nemanja Marković i imam 13 godina. Ovde je stvarno odlično i perfektni su uslovi za rad sa decom. Nadam se da ću se baviti ozbiljnije i nadam se da ću nastaviti sa ovakvim rezultatima. Ja sam Stefan Radanjić, dolazim iz Vrsa, imam 13 godina. Bio sam ovde i na balkanskim pripremama i bio sam na nekim pripremama kao prijateljskim pripremama, tako da nisam prvi put ovde. Prvak sam države u dublu, prvak države u singlu, petostruki prvak Vojvodine. Osvajao sam kao državne turnire ovako, tako da to su moji naj... I ušao sam u top 10 Evrope sad na tom ETTU kampu u Podgorici. Subotica je prelep grad, baš je lepo, pogotovo centar i ovaj park iza ima jezerce malo, baš mi se sviđa Subotica, jako je lep grad. U stonoteniskoj sali, pored hale sportova, pod putnim okom 7 trenera, trenutno radi 34 najperspektivnijih takmičara iz naše zemlje, među kojima ima i Subotičana. Svaki dan radimo dva puta dnevno i uglavnom cilj je i pripremamo se za evropsko prvenstvo. Uslovi su fenomenalni. Taman ono što i nama treba, pošto se evropsko prvenstvo igra na Tarafleksu, gde jedino u Srbiji imamo u ovoj sali u Suboticu taj Tarafleks i zato koristimo uvek za pripremne prezentacije pre ta velika takmičenja, pošto ima velika sala Tarafleks, domaćini su super i uslove su fenomenalne za ovakve vrste pripreme. Predstojećeg vikenda Veslački klub Palić biće domaćin 59. Veslačke regate Vojvodina Open. Ovo tradicionalno takmičenje je najposećenija internacionalna regata u Srbiji, a prema preliminarnim prijavama ove godine očekuje se učešće preko 200 posada, među kojima su i posade iz Mađarske. U okviru ove regate posebno se boduju i trke koje predviđa Međunarodni Dunavski kup. U italijanskom gradu Riva del Garda od 30. juna do 10. jula održava se prvenstvo sveta u jedrenju za klasu Optimist. Na ovom prestižnom takmičenju boje jedriličarske reprezentacije Srbije pod stručnim vodstvom trenera Dejana Zakića brani i perspektivni takmičar Palića Nenad Zakić.